U nedjelju 18. avgusta u organizaciji Zavičajnog muzeja Gradiška bit će održana izložba i defile oldtajmera u Gradišci. Kada program počinje i šta nas sve očekuje tog dana, reći će nam direktor Zavičajnog muzeja, gospodin Bojan Vujnović. Program počinje u 11 časa okupljanjem ispred Tropika, nakon što se svi učesnici negdje između 40 i 50 auta nakon što bude okupljanje, ide defile kroz grad i onda će izložba biti planirana u sklopu Vidovdanske ulice, koja će biti zatvorena upravo u tom periodu nakon što oni naprave defile od 11 do 1. U tom periodu za sve učesnike koji su tražili da im prikažemo Gradišku u nekom drugom svjetlu, bit će vođenje stručno u Zavičajnom muzeju Gradiška, gdje ćemo prikazati trenutne postavke i svakako stalne postavke, arheološku i istorijsku, a nakon toga ćemo im ispričati svim učesnicima o starim građevinama u okviru parka, potom zašto se Gradiška nekada zvala Mali Beograd, sve ono što je zanimljivo i karakteristično za Gradišku, da bi imali neki drugi utisak, a ne samo da bude, da bi imali neko drugo, ajde da kažem, interesantno predavanje za same učesnike, i u sklopu toga ćemo pokušati i da napravimo i degustaciju nekih naših proizvoda i pića. Među svemu tome će biti svakako i karamut, odnosno rakija od divlje kruške, koju će mnogi učesnici, kao što su već izjavili, prvi put probati. Koliko učesnika tog dana očekujete? Pa najveći broj učesnika je svakako iz regiona. Biće nešto učesnika iz Hrvatske, iz Nove Gradiške i dole sa Primorja. Oni koji su se zatekli na odmoru svakako neće učestvovati, jer je prvi put kada smo planirali defile oldtajmera, odnosno izložbu oldtajmera. Izložba je dan ranije se održavala u Banja Luci i mnogo veći broj auta je tada bio pristigao, jer je to već nešto tradicionalno što se dešava u glavnom gradu Republike Srpske, i upravo iz tog razloga će imati nešto suženiju, ajde da kažem, služeniju izložbu, ali svakako 40 do 50 oldtajmera zaslužuje pažnju građana Gradiške. Znači, nedjelja 18. avgusta od 11 časova do 1 izložba u Vidovdanskoj ulici.